U prostorijama opštinske organizacije Crvenog krsta u Šidu danas je uspešno sprovedena još jedna akcija davalaštva krvi. Odazvalo se 44 lica, od kojih je krv dalo 42, a jedna devojka po prvi put. Tokom našeg snimanja zapazili smo priličan odziv pripadnica nežnih pola, što je za svaku pohvalu. Jesam, redovan sam, peti put sam danas dala, pa potaklo me da pomognem drugima, šta drugo. Kome je potrebno i to je jedini razlog, ništa drugo. Samo humanost, ništa drugo. Koji put danas dajete krv? Danas sedmi put. Akcija je sprovedena u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine, čija je mobilna lekarska ekipa obavljala zdravstveni pregled davalaca i vađenje krvi. Mi smo ovdje negdje prvo od maja mjeseca, znate sigurno da je služba za transfuziju Sremska Mitrovica radila ranije ove akcije, mi smo ovdje novi na ovom terenu, novi su i davaoci za nas i mi za njih. Ovom prilikom zaista bih pozvao da nastave onako kako su to već godinama radili, da dolaze u istom ili većem broju nego što je to bilo ranije. Potrebe za krvlju su izuzetno velike. Mi smo sad dobili još jedan teži i veći odgovorniji zadatak, da prikupimo krv na teritoriji cijele Vojvodine i da snabdujemo sve zdravstvene centre dovoljnom količinom krvi. Sada smo posebno pred letnjom sezonom, znate da je to već godinama problem u svim transfuzijama, tako da evo prilike da pozovemo davaoce. Osim akcije davalaštva krvi koja je bila organizovana u Šidu, iste akcije humanog karaktera sprovedene su u Rumi i Sremskoj Mitrovici. Naredna akcija u Šidu biće organizovana 22. avgusta.